Neka ti je laka zemlja, sahranjena lepa nizama koju je monstrum brutalno usmrtio pred detetom, suze odjekuju mionicom. Nizama Hećimović, 38, žrtva pomahnitalog nevenčanog supruga Nermina Sulejmanovića. Sahranjena je u ponedeljak na groblju pored džamije u Mionici kod Gradačca. Vjecaji su od ranog jutra odjekivali ispred porodične kuće Hećimovića, gdje se okupilo nekoliko hiljada ožalošćenih koji su došli da se oproste od žene koju je monstrum usmrtio na očigled njihove ćerki. Mediji navode da su ispred kuće dežurale ekipe hitne pomoći kako bi pomogle da intervenišu ako nekome zatreba pomoć. Policija je obezbeđivala sahranu, a ožalošćeni su i dalje u šoku zbog zla koje je snašlo maleni Gradačac. Telo nastradale Nizame okupljeni su od porodične kuće na rukama preneli do lokalne džamije gdje je nakon verskog obreda sahranjena. Omanuli smo kao društvo, preveliki greh je učinjen prema Nizami, želela je samo da živi. Svako od nas u sliku deteta treba da ima sliku Nizami. Ponedeljak je proglašen za dan žalosti u Gradačcu. Porodica je prethodno izrazila želju da sahrani ne prisustvuje niko od lokalnih zvaničnika. Najbliža porodica oprostila se od Nizame Čituljom u kojoj su poimence nabrojani otac, majka, sestra, mnogobrojna rodbina. Najveću tugu izaziva ime ćerkice u čijem bi odrastanju sad uživala da je zaštitu od nasilnika dobila na vrijeme. Nermin Sulejmanović, podsjetimo, ubio je Nizamu zato što ga je prijavila policiji zbog nasilja u porodici. Monstruozno ubistvo prenosio je uživo na društvenim mrežama, a onda je nastavio sa krvavim pirom i ubio još dvije i ranio tri osobe.